Posljednje 4,5 godine bile su prilično intenzivne kada je riječ o ulaganjima u opštinu, rekao je načelnik Prnjavora Darko Tomaš nakon sastanka sa predsjedavajućim savjeta ministara Zoranom Tegeltijom. On je dodao da nije bilo projekta da je kandidovan iz Prnjavora, a da od Tegeltije nije bio podržan, što je vidljivo i na samom terenu. Preko 16,5 miliona jeste uloženo, od tog iznosa preko 10,5 miliona jesu bila direktna ulaganja Vlade Republike Srpske i viših nivoa vlasti. Ono što sam uvjeren jeste da je najveći poduhvat koji je bila pomoć ovdje opštini Prnjavor jeste bila gradnja autoputa. U ovom iznosu koji brojim ne ulazi ovaj iznos vezano za gradnju autoputa, ali on je opštini Prnjavor stvorio jednu ogromnu razvojnu šansu. Ta šansa je korištena posljednje 2 godine, to je vidljivo i na terenu i u budžetu lokalne zajednice, i uvjeren kako vrijeme bude prolazilo da će rezultati gradnje autoputa, otvaranja poslovne zone Vijaka biti sve vidljiviji. Tomaš je podsjetio da je vlada Srpske u vrijeme mandata Tegeltije zemljište vrijednosti preko 24 miliona maraka ustupila opštini za poslovnu zonu. Opština Prnjavor je jedna od najstabilnijih lokalnih zajednica kada govorimo o finansiranju. Posljednje 4 godine sve i jedan izvještaj o budžetu je imao iskazan suficit. Opština Prnjavor nema nikakvih problema u bilo kakvim tekućim plaćanjima. I neke sudske presude koje su i ove godine opterećivale budžet opštine nisu na značajan način uticale da dođe do problema finansiranja, odnosno likvidnosti. Dok god sam ja načelnik opštine, to će tako i biti. Uspjeh Srpske i BiH zavisi od uspjeha lokalnih zajednica. Jedna od njih je i Prnjavor, rekao je Tegeltija. Opština Prnjavor jako stabilna opština, lokalna zajednica, da ima svoje razvojne programe i ciljeve, i kao svaka od tih lokalnih zajednica ima određenih problema koji treba dugom vremenskom periodu da se rešavaju. Naravno, savjet ministara u kojem ja predsjedam, postoji u nekim oblastima kojima zaista može da pomogne, ali nekim oblastima zaista i nismo mogući partner u tome. Mi ćemo naravno biti ponajviše partner u ovom problemu vezano za vodo snabdijevanje kroz odgovarajuće međunarodno finansiranje, gdje bi zaista opština Prnjavor jedan od nekih svojih važnijih problema prema građanima uspjela da otkloni, da građanima Prnjavora bude dostupno, što većim građanima Prnjavora bude dostupno vodosnabdijevanje, ali sistem kanalizacione mreže. Tegeltija je istakao da pruža podršku načelniku bez obzira što trenutno nema većinu u skupštini. Neko ko je dobio fair i korektno svoje izbore sa svojom skupštinskom većinom i te promjene se dešavaju, ali podrška načelniku da radi svoj posao, da sa svojom upravom radi ono što je potrebno da radi, a da oni koji imaju potrebu da se mijenjaju svoje stranačke dresove, neka oni to rade i neka to pravdaju pred javnošću i pred građanima Prnjavora. Ja sam siguran da ćemo i ovoj godini uspjeti realizovati nekoliko projekata koji su od važnosti za grad Prnjavor. Najveća naravno podrška uvijek je bila i dolazila je od Vlade Republike Srpske. Tomaš je ukazao i na probleme sa kojima se lokalna zajednica suočava, a to je problem sa električnom energijom i sa raspodjelom poljoprivrednog zemljišta koji će se rješavati u narednom periodu.